Čini mi posebno zadovoljstvo što imam priliku da vam se u ime Skupštine Crne Gore obratim i od srca čestitam 60 godina postojanja Elektrotehničkog fakulteta. Kao predsjednik najviše crnogorske institucije koja snagu crpi iz legitimiteta narodne volje, a koja je nedavno proslavila 115 godina od uspostavljanja parlamentarizma, čast mi je što sam danas u društvu ljudi koji reprezentuju naučno-obrazovnu ustanovu koja je iznjedrila generacije i generacije naučnika i radnika koji su izgradili i oblikovali ovu zemlju. Stoga, ovako značajan jubilej ne predstavlja praznik samo za vas i vaš fakultet, već je on ujedno i praznik cijele crnogorske akademske zajednice, našeg društva i naše države. Zato ne osjećajte samo vi danas neizmjeran ponos, već i svi mi i svaki građanin naše zemlje. Poštovani, dozvolite mi da podsjetim da eto malu zaslugu za razlog današnje proslave ima upravo i Skupština Crne Gore, koja je 12. novembra 1961. godine usvojila zakon o osnivanju Tehničkog fakulteta u tadašnjem Titogradu sa jednim elektroodsjekom. I od tada do danas parlament je uz vas. Punih 6 decenija traje naša saradnja, na siguran sam obostrano zadovoljstvo. Danas, ali u decenijama iza nas, od tog jednog elektroodsjeka u Crnoj Gori, izrasli ste u inovativnu i savremenu obrazovnu ustanovu, kako smo imali prilike da čujemo od uvaženog dekana, čiji se rad širom regiona i Evrope cijeni i prepoznaje, a čiji su svršeni studenti, nosioci i činioci elektroenergetskog i informaciono-komunikacionog sektora u Crnoj Gori. Punih 6 decenija od svog osnivanja Elektrotehnički fakultet predstavlja ukorijenjenu i stabilnu obrazovnu instituciju u našem društvu, u čijim se klupama pod nadzorom i tekako uglednih profesora generacijama stvaraju kvalitetni i stručni kadrovi. Poštovani dekane, da planski i posvećeno radite na stvaranju visokoškolskog kadra, svjedoci su svi ovi mladi ljudi, željni znanja, učenja i rada, koji su, pored brojnih drugih mogućnosti, odabrali da budu baš dio ove renomirane obrazovne institucije. Upravo zbog toga, vi kao osoba na čelu fakulteta, koji je jedan od osnivača Univerziteta Veljko Vlahović, danas Univerziteta Crne Gore, ali i fakulteta koji ima status prvog centra izvrsnosti u Crnoj Gori, imate posebnu odgovornost u rukovođenju ovom institucijom. Tradicija duga 60 godina, kao i sva dostignuća koja smo čuli, u spoju sa modernim poslovnim okruženjem koje je sve složenije i zahtijeva sve veću inovativnost, nameću obavezu praćenja savremenih trendova na polju inovacija koje ćete uspješno prezentovati svojim studentima na isti način kako je to rađeno kroz dugu istoriju vašeg fakulteta. Sve složeniji zahtjevi današnjice i sveukupni tehnološki napredak u svijetu zahtijevaju od obrazovnih institucija Crne Gore neprestan napredak, učenje i stratešku okrenutost u pravcu sticanja novih, savremenih i inovativnih znanja koje treba implementirati i prenijeti na naše studente. Crna Gora, kao država koja teži da postane prva naredna članica Evropske unije, obavezna je da sve svoje raspoložive kapacitete, energiju i znanje usmjeri u školovanje mladih i ambicioznih ljudi, te da prateći moderne naučne trendove i zahtjeve tržišta rada bude u korak sa najnaprednijim državama Evrope, stvarajući na taj način uslove da školovani mladi ljudi privređuju u svojoj otadžbini. Jer temelj naše budućnosti je upravo mladost, što sam i kao student, i kao sportista, i sada kao predsjednik najvišeg zakonodavnog doma u zemlji uvijek i na svakom mjestu isticao. Mladost je ključni generator društvenog i ekonomskog razvoja naše zemlje i uz, naravno, podršku iskustva, ona je ta koja daje sposobnost da se odgovori zahtjevima i izazovima modernog vremena. Uvaženi studenti, pored boljih prilika i uslova studiranja,
dužni smo obezbijediti i povoljan poslovni ambijent koji će stručni kadar zadržati u zemlji i obezbijediti im optimalne uslove za rad i stvaranje, odnosno da znanje konačno zadržimo u našoj zemlji, a ne da ga izvozimo, kao što je to bio slučaj često u prethodnom periodu. I upravo smo iz ovog razloga kao društvo u obavezi da se suočimo sa najtežim ispitom do sada. Kako zaustaviti odliv mozgova i tako doprinijeti snažnijem i dinamičnijem razvoju cijele države i našeg društva. Korak po korak moramo riješiti i tu enigmu. U rješavanju tog zadatka potrebno je angažovanje svih društveno-političkih činilaca u ovoj zemlji. Podrška svih vas na rješavanju tog zadatka je ključna i neophodna. Na kraju, još jednom, čast mi je danas biti ovdje i čestitam vam ovaj značajan jubilej. 6 decenija je iza vas, ali to je ništa pri onome što vas čeka i što će naše društvo još dobiti od vas. Hvala vam na tome i hvala vam na pažnju.